I sad ova krađa je otvorila mnogo pitanja. I oko toga ko su lopovi, ko su kupci, što se dešava sa ovakvim e, umetničkim delima, od njihovoj zaštiti recimo. E, Gost jutarnjeg programa je Dejan Popović. O ovoj vesti sve daje e, težinu i značaj. Da li je to isključivo cena slike, vrednost dela? Recimo, krenemo od toga, pošto se i tu razlikuju vesti od, od 100 miliona evra do... Pa, ta slika Sezanova je stvarno veoma čureća muzeja dajte trećinu pare da vratimo, ali da se nok zastup. Ali to je ličino naše krađe automobila, pa kažu našli smo ti auto, daj nam 20% i završimo priču. U osnovu, ne znam, čekali su četiri godine, očigledno nisu znali šta da urade s njom. Sve su uz, uzeli nešto što ne znaju šta da urade s tim. Da, to, i ovdje se pojavili... Da, to je predgrađe Ciriha. Međutim, očigledno opet nisu znali... Da, i ovdje, i još jedno sad, to su osiguravajuće kuće, te slike su jesu li one osigurane na neke velike da, iznose sigur. s druge strane osiguraci kuće koji isplate muzeju osiguranje da. posle iznestnog vremena nenalaženja slika kasnije oni postaju vlasnici kad se negde, čuva i dali da gleda sam ali pod uslovom da ode negde daleko slika to je ova priča. a još jedna stvar da li vam je bilo čudno pa evo i te, te dve dve pikasove slike koje su ovde pronađene e, i sada ova od juče otkud srednjevekovna ne Kovačka zadužbina studenica, jedan je od najznačajnijih srpskih manastira. 1986. godine upisane u UNESCO registra svetske baštine zbog izuzetne vrednosti fresaka i lepote graditeljstva. Avion koji leti na relaciji Antalija Dresden turske kompanije Sky Airways prinudno je jutro sleteo na Beogradski aerodrom. Jednom putniku bila je neophodna lekarska pomoć. Ekibi hitne pomoći prevezle su putnika u Zemonsku bolnicu na neurologiju, a avion je posle kraćeg zadržavanja nastavio let za Drezden. Inače, mnogi su iz Beograda otputovali još juče, ali i danas se očekuju gužve na autobuskoj stanici. Tamo je bio naš dežurni reporter. Gledali ste jutrnji program. Lep praznični dan vam želim. Sutra sa vama videli ste Dušica i Branko. Doviđenje.